jer ko pozna um gospodnji da ga pouči? A mi imamo um Hristov. 1 Korinćanima 2.16. Razdaljena između našeg srca i Isusovog srca se čini ogromnom. Kako bismo uopšte mogli da se nadamo da ćemo imati srce poput Isusovog? Možda ćete se iznenaditi, ali Sveto pismo nam tvrdi da mi već imamo Isusovo srce. Ako ste u Hristu, već imate njegovo srce. Jedno od najvećih, ali još uvek neshvaćenih Božjih obećanja je veoma jednostavno i glasi: ako si predao svoj život Isusu, Isus je predao sebe tebi. On je od tvog srca načinio svoj dom. Ne bismo mogli bolje to da izrazimo nego što je to učinio apostol Pavle kada je kazao: tako ne živim više ja, nego Hristos živi u meni. Galatima 2.20. On se uselio i raspakovao svoje torbe i sada je spreman da te preobrazi u istu sliku iz slave u slavu, kako to čini Duh Gospodnji. 2 Korinćanima 3.18. Razmislite o svom životu. Kako vas Hristos menja u svoje obličije, u ono što nazivamo Hristolikost?